يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلك. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل وعلا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، ثم أما بعد. زيستا سفهوالي زهوالا بريبادا يوزوشنم غسفدارو نبيسا إزملي Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, svjedoci smo da ovih dana imamo na blizu stotinu ubijenih ili stotinu ubijeno muslimanske djece u Palestini, odnosno u Gazi. Svjedoci smo da veliki broj majki palestinskih izgubilo je život. Svjedoci smo da preko pozvaničnim ili možda nezvaničnim podacima imamo na oko 200 ranjene djece, a skoro 2000 ili preko 2000 ljudi koji su u nekoliko dana samo ranjeni. A da ne govorimo o porušenim kućama, izgubljenom domaćinstvu i ono što su ljudi radili i gradili cijeli svoj život u jednom momentu su izgubili. I to smo svjedoci da možemo samo gledati putem ovih društvenih mreža. Nigdje, nažalost, ne možemo to na nekoj zvaničnoj televiziji, medijskoj kući, vidjeti i da dadnu osudu za genocidne izjave. Ni manje ni više nego genocidne izjave. Gdje možemo ovih dana slušati te genocidne izjave i upravo danas ćemo posvetiti hudbu upravo u tom pravcu da se zna na čijoj smo strani. Bez obzira što smo mala zajednica, genocidne izjave da palestinsko dijete koje se rađa u Palestini, ono je potencijalni terorista i treba ga ubiti. Ne zaslužuje da živi. A palestinska majka, ona je ta koja rađa zmiju i tu zmiju treba sasjeći u korijenu. I to nije, nažalost, da imate putem ovih društvenih mreža da slušate i gledate takve izjave od običnog jevrejskog naroda, već i od njihovih političara, gdje sa njihovih usana se mogu čuti ove genocidne izjave. Zašto je palestinska majka zmija koja rađa zmiju? I zašto je palestinska majka neko ko se tretira teroristom? I zašto je ona tako prikazana u svijetu? Palestinska majka je u našem vremenu žena koja pokazuje sliku iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ni manje ni više. Kada napravimo paralelu između palestinske majke i majki koje su živjele u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, vidjet ćemo da skoro nema razlike. Skoro da nema razlike. Vidjet ćemo da palestinska majka je u svakom momentu žena koja je spremna da brani sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Palestinska majka kao i one majke u vremenu Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme, bez obzira na sve gubitke koje doživljavaju ovih dana, ne mogu ubiti njezin ponos, snagu, moć i iman unutar njezinog srca. I nikada neće uspjeti. Zašto je negdje na zapadu ili negdje na istoku, od onih koji su nemuslimani, zašto je ona ta koja proizvodi teroriste?
Zašto nju treba ubiti? Zato što palestinska majka minimalno rađa 10 djece. Minimalno rađa 10 djece. I normalno da je ona velika opasnost. Ali je zaboravio Zapad. Zaboravio je Zapad. Ali i nije zaboravio. Oni to odlično znaju. Ne postoji klinike na Zapadu da nemamo uspješnih ljekara koji su iz Palestine. Zapad je zaboravio, a nije zaboravio, da narod koji je najviše iznjedrio intelektualaca u svijetu je Palestina. Pod svim tim takvim uslovima, kakvi jesu, najveći broj intelektualaca je upravo s tog parčeta zemlje koje se zove Palestina. Nema instituta na zemlji, velike instituta, onda gdje je nauka, da nisu unutar tih instituta Palestinci. I normalno da zaboravljaju da sve ono što oni čine od pozitivnih stvari, i vidjet ćete Palestinca gdje god da ga sretnete, on je radostan, nasmijan, on je pozitivan i čovjek od kojega uvijek možemo da učimo. A ko je to rodio? Rodila je palestinska majka. Ona koja izgubi troj ili četvoro djece i ne staje sa rađanjem, već rađa, jer su oni dali zavjet Allahu te bareke ve taala da na tom parčetu zemlje one koje su u mogućnosti neće roditi manje od 10 djece. I oni ne bi uspjeli da nisu bili na tom menadžu i na tom pravcu. E zato su oni opasnost. Zato njih treba ubiti. I ono što je najžalosnije jeste. Velika je razlika između djeteta koje živi u Tel Avivu i dijete koje živi u Gazi ili u Jerusalimu. Kada na svu žalost, i onako kako nas je podučio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da moramo imati najljepše i najbolje mišljenje o djetetu, bilo muslimansko ili nemuslimansko, raslo u muslimanskoj porodici ili nemuslimanskoj porodici. Vidjeli smo i naučili smo kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao odnos prema djeci, zabranio njihovo ubistvo i tako dalje, tako dalje. Radi ograđivanja oni koji nas budu pratili i slušali, da ne bi mogli da izvuku iz konteksta. Ali paralela između onog djeteta kojeg živi u Tel Avivu i dijete koje živi u Gazi. Krv djeteta u Tel Avivu je mnogo skuplja i nema mediji koji ne prenosi tu krv koja je prolivena tog djeteta ukoliko je ubijeno. A ne znamo kako je ubijeno, pod kojim okolnostima. Svi mediji bruje. Međutim, toliko djece, na desetine i stotine djece, koje se ubije za heftu ili dvije, nigdje to u medijima nemamo. I to je velika i ogromna bol. Da naše dijete, muslimansko dijete koje rađa palestinska majka, ona nema vrijednost. I vrijednost krvi tog djeteta jako je jeftina. Jako je jeftina. Ali ono što nas raduje jest da ta palestinska majka, koliko god je ljudi prozivali, koliko god je etiketirali, da je ona opasna i tako dalje, nosi osmijeh na licu. I ona je dala zavjet gospodaru svih svjetova da će parče zemlje koje je sveto, a Šam je kompletan svet, kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, pogotovo to parče Jerusalima, Gaze, ono što se zove Palestina, na parčetu zemlje gdje faktički svi poslanici su se susretali, gdje je bilo mjesto okupljanje svih poslanika, plemeniti ashabar ridvanullahi ta'ala mežmein. Ta palestinska majka nije izgubila orijentir. Zna kako i na koji način da uzdigne Allahu te barake o ta'ala vjeru, čak i u najtežim momentima. Zbog čega spominjem ovu palestinsku majku? Neka zna palestinska majka da smo uz nju. Bez obzira što ne možemo na drugi način osim dovom da ih pomognemo. Nažalost. Jer nema mu'tesima billaha, nema Omer ibn Khattaba, nema Khalid ibn Walida i drugi da im izađu u susret. Nažalost, možda će se vrijeme promijeniti. Ali neka bude nam uzor palestinska majka, našim majkama, našim suprugama, našim kćerima, da nam nema opstanka, gdje god da smo. Živjeli mi u Palestini ili negdje van Palestine, pogled onih koji su drugi i drugačiji od nas nije nikako drugačiji, osim kao što je pogled prema palestinskoj majci. To je zakon. I tako je to definisao Kur'an. Ali šta može biti palestinska majka drugim majkama gdje žive van Palestine, pa i onim našim majkama koje žive na ovom parčetu zemlje? Da trebaju da budu majke koje podižu djecu neustrašivu, djecu koja su hrabra, djecu koja čuvaju Allahovu tebareke ve taala vjeru ljubomorno. I da ne bude preokupacija našim majkama, našim suprugama, našim kćerima, bez obzira što žive u ovom mjestu, u ovom gradu, u ovoj državi, u izobilju, šta će obući, šminka, pored ogledala i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Mi znamo otprilike kako živi jedna prosječna muslimanka na ovim prostorima. To je većinom preokupacija. Šta kupit, šta obuć, kako izgledati, i tako dalje. Međutim, takve ne mogu rađati borce na Allahom te barake u tala putu. Činjenica
da se Palestinke na takav način obhode, muslimani iz Palestine bi nestale. Definitivno, definitivno. Ali moramo biti, moramo imati majku koja je svjesna Allaha, bez obzira što živi u izobilju. Da je ona ta koja je najodgovornija za djecu koja rastu na ovom parčetu zemlje, koji trebaju biti nosioci Allahove tebareke otala vjere, koji moraju promovirati riječ poslanika i gospodara svih svjetova, a to mogu samo one koje su bliske i svjesne uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. Neko će reći, pa ne mogu, šta može jedna žena učiniti ovdje? Šta može učiniti jedan čovjek ovdje? Navešću jedan primjer, ali ću ga skratiti zbog vremena. Primjer žene iz prijašnjih generacija ili selefu saliha, koje su, ali da nam se opet ne izvuče iz konteksta, pošto malo je zvučan i bučan primjer gdje mogu ga ljudi protumačiti i pogrešno, ali dobra mustra za svaku majku koja želi podići svoje dijete, da bude svjesno čuvanja Allahove tebareke o ta'ala vjere na tom parčetu zemlje na kojem živi. A drugo, bez obzira da li je žena sama ili joj je živ suprug, da živi sa njim, kako i na koji način simbolično može pomoći Allahu tebareke o ta'ala vjeru. Mi imamo kočnicu, malo se više zadržimo u mesdžidu, nešto malo se uključimo više u procese mesdžida da pomognemo džemat, mi već imamo problem unutar kuće. Žene, pa non stop si po džamiji, pa nikako da izađeš iz džamije, pa nikako ne možemo da prošetamo, sve što ima da smo u džamiji, itd. Svjesni smo toga i to je fakat. Zašto? Zato što nemamo podrške iz porodica, od naših supruga, majki, da treba da budemo u džemat, da treba da budemo u zajednicu, da čuvamo džemat i zajednicu, da je to mjesto podizanja Allahovih tebareke ve taala robova koji čuvaju sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji su primjer muslimanima i nemuslimanima u svemu, u znanju, u liderstvu i tako dalje, kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi taala mejmein. Žena iz vremena Ebu Dužane radijallahu anhu, iz vremena Ebu Dužane živi u Šamu, a često bi dolazio u Medinu. I onda ljudi kada bi vidjeli da je došao Ebu Dužane, jedva bi ga dočekali zbog toga što je uvijek Ebu Dužane imao jako zanimljive priče iz svoga života, gdje bi se ljudi okoristili. Jedne prilike je on stigao u Medinu. Učenjaci ga okupili, svijet se okupio oko Ebu Dužane i oni kažu, pričaj nam nešto što će ostaviti traga na naša srca. Neki događaj. Kaže, bio sam ovdje u gradu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada smo se spremali za borbu sa neprijateljima negdje na obroncima tamo ona Iraka ili Irana. I kaže, uoči borbe, bio sam sam u svojoj skromnoj kućici. I kaže, čuo sam negdje navečer da je neko pokucao na vrata. Pa sam upitao ko je i čuo sam ženski glas. Kaže, otvorio sam vrata, prije nego sam otvorio vrata, kaže, gospodaru moj, nemoj da bude iskušenje za Ebu Dužaneta pred sami polazak u borbu. Da nije neko šejtansko poigravanje sa mnom. Kaže, otvorio sam vrata i vidio sam ženu koja je držala u svojoj desnoj ruci nekakav zavežuljak. Spuštene glave i ona kaže, jesi li ti Ebu Dužane? Predvodnik boraca na Allahom tebareke ve taala put, kaže, jesam. Kaže, ja sam čula da vi sutra krećete u borbu, pa sam došla da se odazovem svojim mogućnostima, da bi pomogla vojsku na Allahom tebareke ve taala put. Onoliko koliko mi mogućnosti dozvoljavaju. I ona je ostavila onaj zavežuljak i žena, kaže, okrenu leđe i ode. Otvorio sam onaj zavežuljak i vidio da je to pletenica. Znači, pletenica njezina, koju je presekla onaj, od svoje kose i donijela je da bi pomogla Allahovu tebareke ve taala vojsku. Neko to kad bi vidio, ili da nam neko danas dođe sa nečim što je nelogično, i da kaže, čujem, vi ste ovdje džemat, zajednica, borite se da naša djeca opstanu, da mi opstanemo kao nacija, kao narod, da očuvamo sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, evo ovi mogu da pomognem. Mi bi to razgrnuli, šta je ovo, te analiza, te ovako, te onako, i na kraj zgužvali i možda bacili. Ne bi pridali važnost i pažnju, kao što je Ebu Dužane tu pletenicu uzo sa sobom. Kreću prema Iraku i kaže, dok smo bili u tom bojnom redu, kretali se prema Iraku, kaže, čujem nekog mladića doziva, o, ja Ebu Dužane, okrenu se kad vidim, kaže, mladić na konju. Kaže, prilazi i upita me, kaže, jesi li ti predvodnik ovih Allahovih boraca? Kaže, jesam. E, kaže, ja se prijavljujem da pomognem ovu vojsku. Kaže, pa ti si mlad, imaš li, kaže, nekog ovdje od rodbine? Kaže, nemam niđe nikoga. Kaže, Boga mi bi ti trebao da se vratiš kući. Previše si mlad, kaže, za borbu, a imamo žestoke neprijatelje. Kaže, ja Ebu Dužane, priča Ebu Dužane, kaže, u tom momentu sam se osjetio da sam veliki džahil, velika neznalica.
Kada neko ko je mlad mi drži lekciju i derz. Kaže, vraćaš borca sa Allahovog te barake od tala puta, boj se Allaha subhani. Kaže, citirani kuranski ajet. Ja sam, kaže, samo ga pustio, rekao, kaže, idi. Međutim, kad je došlo i kad je trebala se vojska postrojiti, kaže, njega vidim šeta u prvom safu. Kaže, što radiš ovdje? Kaže, Boga mi ja, kaže, u prvi saf. Ja, kaže, drugi, treći ili četvrti saf, kaže, ne, samo prvi saf. Kaže, pa nemaš nikakvoga štita, nemaš ništa, kaže, onaj, moraš na tamo negdje na začelju. Kaže, ne, tako mi je Allah, samo, kaže, prvi saf. I tako i bude. Borba, onaj, i kaže, negdje na sredini dana, Ebu Duđanet, kaže, čuo sam glas koji me dozivao, ja Ebu Duđane, ja Ebu Duđane. Kaže, išao sam u toj žestokoj borbi prema tom glasu i, kaže, vidio sam onog mladića koji je bio na zemlji. Probijen kopljem u njegova prsa i on, kaže, priđi, izvadi mi, kaže, ovo koplje. I, kaže, skini ovu moju košulju, kaže, lijepo je zamotaj. I, kaže, ponesi je mojoj majci, ona živi u tom dijelu grada Medine i reci da dolaziš sa muštulukom. Da je Allah tebareke ve taala primio od nje njezinu hediju koju je poklonila Allahu tebareke ve taala. I, kaže, tu mi je preselio na rukama. Uzeo sam onu njegovu košulju i, kaže, ukopali smo tijelo ovog mladića. Kaže, kada smo završili prvi dan borbe na Allahovom džele wa ala putu, kaže, otišli smo da obiđemo taj kabur. Kaže, pa smo našli ovog mladića van kabura. Pa smo rekli, kaže, ko bi mogao da god kopa? Kaže, najverovatnije neprijatelji. Zbog toga što znaju da borci na Allahovom tebareke ve taala putu se ukopavaju sa kompletnom opremom, štitom, sabljom i tako dalje. U to vrijeme to bilo veliko bogatstvo, ogromno bogatstvo. A ništa se ne bi odvajalo od tih mujahida na Allahovom tebareke ve taala putu. Kaže, pa mislili su da sigurno nešto ima sa njim, onaj, da bi to uzeli. Drugi dan borbe, kada su završili drugi dan borbe, kaže, opet se otišlo do kabura tog mladića, kaže, ono opet van svog kabura. Pa su ga ponovo ukopali. I treći dan borbe, kada su muslimani izvajali pobjedu i kada se trebali vratiti prema Medini, kaže, još jedan put, da obiđemo da li je onaj mladić u svom kaburu ili van kabura. Jer je to već bila tema usred borbe šta se dešava s tim mladićem. I, kaže, tada smo ga ponovo našli pored kabura. Izvađenog pored kabura. Gdje se okupila divljač, jede njegovo meso. I ptice grabljice, koje također jedu njegovo meso. Pa smo to rastjerali i ono što je ostalo od tijela, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da poštedi njegovo tijelo kako bismo mirni otišli prema Medini. I, kaže, kada sam stigao u Medinu, potražio sam kućicu u kojoj je živjela majka tog mladića koji je poginuo u toj borbi. Kaže, pokucao sam na vrata, čak nije otišao svojoj kući, nego odlazi kod te majke. Kaže, otvorila je vrata jedna djevojčica. Kad je otvorila vrata, upitala me, jesi li ti Ebu Duđane? Kaže, pa sam se u čuđenju upitao kako je ova djevojčica znala da će Ebu Duđane doći njihovoj kući. Kaže, jesam. Kaže, samo sekund da zovne majku. Kaže, majka je nakon izvesnog vremena došla i, kaže, vidio sam da je to žena koja je došla u oči borbe kada sam trebao krenuti prema Iraku i koja je donijela onu pletenicu. Ja joj kažem, raduj se. Iskoristio sam tvoju pletenicu na Allahovom tebareke ve taala putu. Vidite, ona pletenica nije ona uzalutna data. Nije samo onako bačena. Allah je dao da se upotrijebi na najbolji mogući način. Kaže, kajiš koji je bio na mom sedlu na konju se prekinuo, pa sam, kaže, tvojom pletenicom uvezao ono sedlo. Da bi mogao bolje koristiti jahalicu. I ubio sam 7 neprijatelja. Nakon toga. 7 neprijatelja. Kaže, ne pitam te o tome, nego da li mi dolaziš sa muštulukom ili sa žalosnim vijestima. Kaže, tada sam se upitao šta je muštuluk, šta su žalosne vijesti. Kaže, šta je muštuluk? Kaže, je li moje dijete ubijeno kopljem u prsa, to je muštuluk, ili kopljem u leđa? Ako je kopljem u leđa, to je znak da je htio da bježi sa bojnog polja. I onda to više nije muštuluk. A ako su prsa, onda se je borio na najbolji mogući način. Nije bio kukavica, nego pravi borac. Kaže, koplje u prsa. Kaže, reci mi, je li zemlja prihvatila tijelo mog djeteta ili ne? E, kaže, kada me je to upitala, kaže, više nisam mogao stajati na svojim nogama, već sam, kaže, čučno na njihovom pragu. I, kaže, tada birao riječi kako da i kažem da zemlja nije prihvatila njezino dijete. Kaže, i tada sam rekao, kaže, zemlja nije prihvatila tvoje dijete. I objasnio je čitav taj proces. Kaže, u kakvom ste ga halu našli? Kaže, našli smo divljač i ptice grabljivice koje su jeli meso tvog djeteta. Kaže, nakon toga je ona zahvalila Allahu i učinila seđdu zahvalnosti gospodaru. Ja se pitam, Ebu Duđanet, veliki borac, se pita šta ova žena, čemu ona zahvaljuje, djete nije prihvatila zemlja. I, kaže, kada ona završila sa seđdom zahvalnosti Allahu subhane, upitao sam je,
Zašto si učinila seđdu? Kaže, tako mi Allaha, zbog toga što je Allah primio moje dijelo, koje sam Allahu te bareke ve taala dala, i Allah je dao da vjernici vide kabul njegove dove, dove moga djeteta koji je na čudan način molio Allaha te bareke ve taala da ga proživi u džennetu. A kaže, kakva je dova bila? Kaže, on je uvijek dovio gospodaru, gospodaru moj, oživi me u džennetu, u društvu poslanika sallallahu alaihi ve selleme, iz utroba divljači i kljunova tica grabljivica, a da poginem na Allahom te barake o tala putu. Zanimljiva dova. Zanimljiva dova. Pa je Allah te barake o tala dao da i vjernici vide ono što je on tražio od gospodara svih svjetova, da će ga Allah oživjeti iz tih utroba, iz tih kljunova, tih ptica, grabljivica. Pa kako da ne budem zahvalna Allahu, Allahu te barake o tala. I kaže, tada sam joj dao košulju koja je bila emanet njezinog djeta. E kaže, vidi je budu žene. Mi smo jako siromašna porodica. Ja sam na Allahovom te barake o tala putu dala dvojicu sinova i ovo mi je treći. I moj muž je položio život na Allahovom te barake o tala putu. Od imetka što sam imala one večeri kada sam došla vas da ispratim, bila je samo pletenica. A pletenica u tom vremenu je bila nešto što je skupocijeno kod žene kada bi se našla duga kosa i pletenica. Nešto što je bilo vrijedno. I to danas, i dan danas je kod Arapa tradicija. Nešto što je skupocijeno. I kaže, to sam imala prsekla i kaže, dala na Allahovom te barake o tala putu. Onaliko koliko samo mogu u ovom vremenu pomoći Allaha i njegova poslanika. Ono što se traži, traži od mene. Braćo moja, mi ne tražimo danas od naših majki da naše majke šalju da naša djeca ginu. Niti tražimo od naših majki da rađaju teroriste koji će držati kako bi nas ocijenili drugi i drugačiji, da naše majke rađaju teroriste gdje će držati sablju ili neko vatreno oružje. Ne, ne tražimo to. Od naših majki tražimo da podižu djecu koja će biti svjesna Allaha subhanahu wa ta'ala. Djeca koja će znati da čuvaju, djeca koja će znati da čuvaju džemat i zajednicu u tom mjestu gdje jesu. Da znaju djeca koja žive u Dortmundu, da njihov opstanak, oni nemaju druge institucije za imansko izgrađivanje osim džemata. Oni nemaju ništa drugo i mora biti svjesna majka koja je spremna da svoje dijete od svih tih nekakvih užitaka odvoji kako bi dovela dijete u mekteb, kako bi se brinula o njegovom namazu, ne da rađa pekmeska koji se pekmeziju za svaku, već jednostavno da bude čvrst i jak, koji će biti uzor i muslimanima i nemuslimanima. Da budu naša djeca čvrsta i jaka, a ne hadaljevi, koje jednostavno ulažemo sve u njih, a ubihi TikTok, ubihi Instagram, ubihi Facebook, preuzimaju i nam hi. I nemamo ništa od te djece. I kako da se drugi i drugačiji boje njih? Kako da se drugi i drugačiji osjećaju sigurnim pored njih? Kako da imaju pouzdanja u njih? Ne. Čak i oni koji znaju šta su pravi istinski borci na Allahovom te barake u ta'ala putu. Zome smo govorili prošle sedmice. Onda su oni koji su drugi i drugačiji mirni pored nas. Onaj koji je dobar vjernik, onaj koji zna šta je Allah, šta je sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i nemuslimani znaju da su u njihovoj blizini. Pored takvog muslimana oni su sigurni. Znaju da mu neće učiniti zulum. Zna da ga neće ukrasti. Zna da neće njegovo dijete upropastiti. Zna da od njega neće imati nikakvu vrstu zla. Jevreji to najbolje znaju. I oni najbolje poznaju nas. I to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. I to Kur'an govori. Oni znaju šta je istina. I zbog toga pravi musliman gdje god da je, koliko god da nas mrze, oni znaju da u našoj blizini su oni potpuno mirni. Da od nas neće imati nikakvog šera. I zato naše majke moraju preuzeti ulogu, poput ove majke, da od sebe koju smo spomenuli, i ovih palestinskih majki, ne da rode dvoje djece, Allah doberi četa. Toliko imamo zgrada, toliko imamo automobila. Koliko imaš, brati, djece, kaže dvoje. Allahu akbar. Dvoje djece, 10 zgrada. Pa dje je najmanje desetoro djece, subhanallah. Nigdje nema granate. Nigdje. A nismo u stanju da rodimo 10 djece. Nismo u stanju da rodimo 5 djece. Palestinska majka ima i snage i moći. I ako razmišlja šta će njezino dijete s jutra da jede. Mi otvori frižder, pada. Koliko, kaže, 2 djece. Treće, kaže, borba sa ženom. Borba sa ženom. Neka palestinska majka bude svima nama uzor u svemu. U očuvanju suneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u očuvanju i podizanju djece, u broju djece, po rađanju, neka one budu uzor. Naš opstanak jeste u mnogobrojnom rađanju, a
a neka im bude motiv, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da one koje puno rađaju, Allah i poslanik će biti ponosni na sudnjemu danu, ponosit će se sa njima, sa onima koje su mnogo, mnogo, mnogo rađali. A zašto da čovjek koji je stvarno Allahov te barake otala rob, i ako je žena stvarno Allahova robinja, u pravom smislu riječi, zašto da ne budu poput Omera, Omerovih žena, poput Ebu Bekra i Ebu Bekrovih žena, gdje kažu zbog čega toliko djece? Kaže, samo da bi imalo više Allahovih tebareke wa ta'ala robova koji će ga istinski obožavati i da promoviraju sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa neka nam bude brojčanost u toj djeci. U toj djeci. Ne kalkulacija, kako neki kažu, kaže, već računa koliko će imati dječjeg dodatka. To nam ne treba, subhanallah. Allah tebareke wa ta'ala svakom od njih daje risk. Svakom od njih daje risk. Neka nam bude brojčanost te naše djece. Nije tu našim srcima da budu istinski promoteri Allahove tebareke ve taala riječi i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da budu oni koji će biti od koristi muslimanima i nemuslimanima na ovim prostorima gdje god da žive. A zašto da od kvalitetnih roditelja, pogotovo onim roditeljima kojima Allah tebareke ve taala dao toliko imetka da imaju dvoje ili troje djece, neka se boji Allaha subhanahu wa taala svaki onaj kome Allah dao toliko imetka, toliko beričeta, a ima dvoje, troje djece. A ne bude na nijetu i na stazi, onako kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sahabi ridvanullahi ta'ala ejmein, da se broj djece poveća u njihovim porodicama. Nego uzvišenog molim da učini naše majke, naše hanume, naše sestre, naše kćeri, poput majki, hanuma, sestara i kćeri koje su bili iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da budu od onih koji će čuvati ljubomorno sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer im je Allah tebareke ve taala dao mnoge počasti. Njega uzvišenog molim da se na sudnjemu danu mi i naša djeca ponosimo našim majkama, našim suprugama i našim kćerima. Njega uzvišenog molim da nas učini od čvrstih i jakih nosioca i promotera riječi Allahove i riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Njega uzvišenog molim da nas sačuva svake vrste zla, zlih ljudi i zlih bolesti. Njega uzvišenog molim da nam podari lijep život, da nam podari snage i moći da budemo od pomoći našoj braći, ma gdje oni živjeli, i onima koji nisu naša braća, ali da im budemo od koristi i od pomoći. Nego uzvišenog molim lijepim imenom i veličanstvenim svojstvima da naše majke u Palestini, našu djecu u Palestini, općenito našu braću u Palestini i palestinski narod sačuva svake vrste zla i zlih ljudi. Njega uzvišenog molim da im dane snage i ustrajnosti na svemu onome na čemu jesu, i molim Allaha tebareke ve taala da izvajaju pobjedu protiv svake vrste terorista i terorizma, kao i što je obećao poslanik alejhi salatu vesselam, i neka se raduju da je pobjeda inshallah blizu. Njega uzvišenog molim da nas uzme sebi onog momenta kada mu budemo u potpunosti čisti od grijeha i kada mu budemo najbliži. Njega uzvišenog molim da nas oživi u društvu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, njegove braće poslanika sallallahu alejhi ecmaîn, u društvu šehida, dobrih odabranih robova i naša وصلنا دوبا يستنك أهوال الله وأقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.